Sportska hala u Jagodini otvorena je 1978. godine. Danas, 7. jula 2018. tačno 40 godina nakon otvaranja, hala sportova u Jasa u Jagodini doživjela je svoj rekord posjećenosti. Preko 6.000 gledalaca u, dakle, Jagodinskoj sportskoj hali. Dobro večer i dobrodošli u Jagodinu. Očekujemo početak 21. tradicionalnog kickboks meča međunarodnog povodom slave Svetog Jovana, koji večeras nije održan na stadionu Končarevo, kao što je to uobičajeno u poslednjih 20 godina, već u hali sportova Jasa u Jagodini, zbog nevremena. Kao što rekao na početku, prepuna sportska hala, preko 6.000 gledalaca, izuzetna sportska atmosfera. Očekujemo meč Palminih Tigrova i reprezentacije Turske. Vidite pogled na halu u Jagodini, kao u Grotlu, preko 6.000 ljudi. A pored kickboks meča vidjet ćemo jedan profesionalni boks meč u kome će na ring izaći naš Veljko Ražnatović u kruzer kategoriji do 90,7 kg. Njegov protivnik je Italijan Danilo Staccione. Dakle, sve je spremno za veliki sportsko-zabavni spektakl. Dakle, u zabavnom delu zabavit će vas lepa brena nakon svega toga. Prvo ide profi meč Ražnatović-Staccione, zatim kickboks meč Palmini Tigrovi Turska, pa lepa brena. Očekujemo i oficijalnog voditelja, kolegu Sašu Filipovića, da krene sa programom. Poštovane dame i gospodo, dobrodošli na tradicionalni 21. međunarodni kickboks meč povodom slave sela Končareva Svetog Jovana Krstitelja, koji se zbog nevremena održava u hali sportova Jasa. Izvinjavamo se velikom broju građana koji zbog promjene lokacije i manjeg prostora nisu mogli da prisustvuju ovom događaju. U večerašnjem sportskom programu vidjet ćemo 7 mečeva između kickboksera Palminih Tigrova i reprezentativaca Turske. Vidjet ćemo i jedan profi boks meč između srpskog boksera Veljka Ražnatovića i Italijana Danila Staccionea. U zabavnom delu programa nastupit će lepa brena. To je program za večeras. A sada da pozdravimo večerašnje goste. Prvog potpredsjednika vlade i ministra spoljnih poslova Srbije, Ivicu Dačića. Ministra rudarstva i energetike u vladi Srbije, Aleksandra Antića. Ministra omladine i sporta u vladi Srbije, Vanju Udovičića. Zamenika predsjednika pokreta snaga Srbije i narodnog poslanika Dragomira Karića. Predsjednika Svetske kickboks federacije i predsjednika Kickboks Saveza Srbije, profesora doktora Borislava Pelevića. Molim da velikim aplauzom pozdravimo i naše uvažene goste, predstavnike diplomatskog kora. Ambasadora Narodne Republike Kine, Li Manchanga. Ambasadora Turske, Tanju Bilgića. Ambasadora Egipta, Amar Fatki Mohameda Al-Guvelija. Ambasadora Palestine, Mohameda Nabhana. Ambasadora Katara, Mubaraka Fakata Al-Tanija. Odbranika poslova ambasade Makedonije, Vaska Grkova.
prvog sekretara ambasade Gvineje, Musu Kamaru. Drugog sekretara ambasade Rumunije, Alina Ciocaneua. Ovom kickboks spektaklu prisustvuju i narodni poslanici u Skupštini Srbije, gradonačelnici i predsednici opština u Srbiji, kao i brojne zvanice iz društvenog, javnog, privrednog, političkog i sportskog života Srbije. Podršku takmičarima daju i gosti iz bugarske opštine Kovačevci na čelu sa predsednikom opštine Vasilom Stanimirovim. Kao i gosti iz Grčke, vlasnici najboljih hotela i restorana u Paraliji, Atanasis Kavakidis, Nikolas Bizidis, Vasilis Kudis i Elena Borac iz Grške, Janis Fotiadis. A sada da pozdravimo osnivača i predsednika kickboks kluba Palmini Tigrovi, predsednika Jedinstvene Srbije, narodnog poslanika i predsednika Skupštine grada Jagodine, Dragana Markovića Palmu. Molim večerašnje takmičare da dođu u ring. Prvo, reprezentativci Turske. Turske su profesionalni kickbokseri. Sada molim kickboksere Palminih Tigrova da nam se pridruže na ringu. Palmine Tigrove predvodi najbolji kickbokser na svetu, Aleksandar Kolovalo! Šestorica su reprezentativci Srbije. Sada bih zamolio ambasadora Turske, Tanju Bilgića, da dođe u ring. Poslušajmo himnu Turske. Thank you.
Sada himna Srbije. Poštovani minister, poštovani predsednik Skupštine, dragi prijatelji iz cele Srbije, ja ne pričam srpski, ali želim par reči da kažem na srpskom. Jako sam srećan što sam ovdje i želim uspeh i srpskim i turskim sportistima. Zahvaljujem se predsjedniku Skupštine na organizaciji meča. Neka pobedi prijateljstvo, takmičenje je otvoreno. Zahvaljujem. Molim kickboksere Pamenih Tigrova i Turske da napuste ring. Čuli ste, poštovani gledalci, meč između Pamenih Tigrova i Turske zvanično pre je ovog kickboks meča. Stanču Bilkić, ambasador Turske u Beogradu. Do 90,57 kg. Arogamice će ukrstiti Danilo Staccione iz Italije. Molim italijanskog boksera da uđe u ring. Danilo Staccione, koji je profesionalni prvak Italije u boksu. Dame i gospodo, Srbiju će u ovom meču predstavljati Veljko Ražnatović. Thank you.
Molim himnu Srbije. Poštovani gledalci, poštovani ljubitelji sporta, počinje veliki sportsko-zabavni spektakl u sportskoj hali Jasa u Jagodini. Rekao sam na početku da je ovo što se večeras dešava u hali Jasa u Jagodini rekord posećenosti u 40 godina postojanja ove hale koja je otvorena 1978. godine, dakle pre 4 decenije, ovog 7. jula na Svetog Jovana na krsnu slavu sela Končareva. Održava se tradicionalni kickbox meč 21. po redu između Palminih Tigrova i Turske. Vidite u kadru Dragana Markovića, Palmo osnivača kickbox kluba Palmine Tigre, predsjednika Jedinstvene Srbije, Skupštine grada Jagodine, pored njega Ivica Dačić, prvi potpredsjednik vlade Srbije, tu je ministar Antić i ministar Vanja Udovičić i ostali gosti, no o tome ćemo nešto kasnije. A ono što prethodi meču između Palminih Tigrova i Turske je meč u profi boksu, radi se o kruzer kategoriji, to je kategorija jedna ispod super teške. Slobodan, prva runda. 97 grama je, dakle, kategorija, rekao sam, disciplina, kruzer, beri dres, bele rukavice, naš Veljko Ražnatović. Njegov protivnik je prvak Italije, profesor Danilo Staccione. 4 runde po 3 minuta. Veljko Ražnatović imao sada 2 meča u profi boksu, oba je dobio 1 nokautom, 1 na poene. Staccione je, rekao sam, prvak Italije, dakle, očekujemo dobru borbu. Sudija u ringu je Sreten Jevučanin, a bodovne sudije Radoslav Milutinović i Andrej Janković iz Jagodine. 4 runde po 3 minuta, ovo je prva runda u profi boksu, kruzer kategorija 90 kg 700 grama. Veljko Ražnatović, beli dres, bele rukavice, zeleni dres, Danilo Staccione, Italija. Rekao sam, preko 6000 gledalaca u sportskoj hali Jasa u Jagodini, zaista fantastična atmosfera. A treba reći da se ovo vreme održava i četvrtfinalni meč na svjetskom prvenstvu u fudbalu između Hrvatske i Rusije, dakle, pažnja velikog broja sportskih, onih koji prate sport usmjerena ka fudbalu, najvećem događaju u sportu sigurno ove godine, ali pored svega toga, hala sportova Jasa nikad nije bila popunjenija nego večeras. Preko 6000 gledalaca, a tradicionalni 21. kickbox meč povodom slave Svetog Jovana održava se u hali sportova zbog nevremena, pa nije na stadionu. Jedan dobar potez Veljka Ražnatovića u prvoj rundi, rekao sam 4 runde po 3 minuta. Veljko je odlično počeo svoju profesionalnu karijeru. Sudija Jabučanin. Sada pomenuo ovo boksira posljedno Italijana, idemo dalje, prva runda teče. Veljko Ražnatović imao, dakle, ukupno 7 meča u karijeri, od toga su 2 u profi boksu. Neće se ovo izgledati nakon 4 runde. Prva je pomalo ispitivačka, sada dobar potez Ražnatovića i kontranapad, da može nešto više uvaliti u češku Staccione. Preživio ovaj napad. Italijan je preživio ovaj napad, međutim, Ražnatović ne posustaje. Dobra prva runda.
italijanski bokser. Kraj prve runde u profi boks meču Veljko Rakočević, Danilo Staćone. Vidite kako to izgleda večeras u Jagodini, zaista fantastična atmosfera, preko 6000 gledalaca. Ljubitelja sporta je večeras u Jagodini. Ovo nas podseća na nekadašnje zlatne dane boksa, Madison Square Gardena, Las Vegasa, pa i Kinshase u Zairu, kada su boksovali Ali, Foreman, Frazier i ostali, da ih ne nabrajam sad dalje. Zaista fantastična atmosfera, ovo je Veljko Ražnatović, koji je zaista svoju boks karijeru počeo odlično. A sada pogledam na tribine sportske hale Jasa u Jagodini, rekao sam, preko 6000 gledalaca. Ljubitelja sporta je u hali Jasa i ona je večeras oborila rekord posjećenosti nakon 40 godina. Ovo je zanimljivo, Danilo Staćone, italijanski šampion u sportskom boksu. Pored njega njegov trener, vidit ćemo kako će to izgledati u drugoj rundi. Sa prvom, rekao bih, možemo biti zadovoljni u korist našeg boksera Veljka Ražnatovića. Slobodan, druga runda. Ajmo podruga. Druga runda, Danilo Staćone. I prvo brojanje za italijanskog boksera. Sofija Urigu, sretan je Bučanin, brojeće do 10. Danilo Staćone, on će nastaviti meč kako vidimo sa ovog našeg komentatorskog mesta. Nastavak borbe. Dakle, prvi knockdown za Italijana Staćonea i velika prednost za Veljka Ražnatovića u drugoj rundi ovog meča u Jagodini. Veljko je rekao juče na konferenciji za novinare u Jagodini da im je izuzetna čast što boksuje ovde u hali sportova Jasa. Zna se da je Jagodina grad borilačkih sportova od uvek bio i ovde boksuju najbolji. To ćemo kasnije reći nešto više o tome kada dođe na red kickboks, ali Jagodina je nekada bila izuzetan bokserski grad. Kickboks je preuzela primat posljednjih 15-20 godina nešto više. Okrenuo se Danilo Staćone, šta je sada? Da li će Italijan nastaviti meč? Nisam baš siguran. Bilo sam blizu ringa i vidim što se dešava. Nastavak borbe. Jednom je Ražnatović nakaučio svog protivnika u ofanzivi u celoj drugoj rundi, dakle... I u prvoj rundi je naš bokser bio bolji, a sada je potpuno, u potpunoj ofanzivi Veljko Ražnatović. I sada fantastičan udarac! Fantastičan udarac Ražnatovića, na podu je Danilo Staćone, klasičan knockout, aplauz od strane publike, ali malo straha iz Italijana, valjda će biti sve u redu, nadamo se da će se podići italijanski bokser, primio nekoliko udaraca, ovaj posljednji je bio mat, šakovskim rečnikom rečeno, čist mat za Italijana, čestitke za Veljka Ražnatovića, koji zaista, rekao sam, odlično je krenuo u svoju profi boks karijeru. U prvoj rundi, pobjeda za Veljka Ražnatovića! Čestitke zaista za Veljka Ražnatovića, koji je u drugoj rundi nokautirao Danila Staćonea. Vidite ovde ambasadora Narodne Republike Kine, Liman Čanga. Tu je Dragan Marković Palma, Ivica Dačić, Aleksandar Antić, Vanja Udovičić, ministar sporta, Dragomir Karić. Pored njega, narodni poslanik, zvani predsjednik Pokreta snaga Srbije, profesor dr. Borislav Perović, predsjednik Svetske kickboks federacije i predsjednik kickboks Saveza Srbije. Evo čestitke Dragana Markovića za Veljka Ražnatovića, supruga Dragana Markovića, Liman Čang, ambasador Kine. Tu su predsjednici Ljubavskog fora. Pavlini Kikovi imaju 16 pobjeda, 3 poraza i 1 remi. Pobedili su Hrvatsku, Bugarsku, Poljsku, Francusku, Italiju, Nemačku, Španiju, Grčku, Ukrajinu, Češku, Mađarsku, Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju, Albaniju, reprezentaciju Vojvodine i Republike Srpske. Izgubili smo Sjedinjenih Američkih Država, Rusije i Portugala. Remizirali sa Kazahstanom, državom u kojoj je kickboks nacionalni sport. Skrećemo vam pažnju, poštovani gledalci, da nakon 7 kickboks mečeva
između pametnih tigrova i reprezentativaca Turske, nastupiće Lepa Brena. Uživajte u svojoj muzici. Dame i gospodo, kickboks klub Pametni tigrovi iz Jagodine potiče iz grada koji ima 80.000 stanovnika, a bori se sa kickbokserima Turske koja ima 80 miliona stanovnika. Ipak očekujemo da će Pametni tigrovi zabeležiti svoju 17. pobedu na slavu Svetog Jovana. Krećemo sa borbama. Prvi meč je u disciplini low kick u kategoriji do 71 kg. U plavom uglu reprezentativac Turske, koji dolazi iz Istanbula, ima 21 godinu, a pored 50 amaterskih ima i 3 profesionalna meča. I sva 3 je dobio. Njegovo ime je Kenan Uslu. U karijeri ima 49 mečeva, 34 pobede, 15 poraza. Ima 20 godina i njegovo ime je Aleksandar Srbije, koji je drugi na svjetskom kupu, karijeri ima 49 mečeva, 34 pobjede, 15 poraza, sjajan Milan Đorđević na početku, ima 20 godina. Jedan od najmlađih na ovom meču večeras u Hali sportova Jasa u Jagodini. Čuli smo i od oficijenog sprintera, dakle, Pametni tigrovi iz grada koji ima 80.000 stanovnika Jagodine, bori se protiv Turske koji ima 80 miliona stanovnika, sada sjajan meč. Nekoliko dobrih igraca, igraca Đorđevića, ali i revanša Uslua. Dakle, rekao sam Jagodina koja ima 100.000 stanovnika, bori se protiv Turske koja ima 80 miliona stanovnika. Vele sile, treća je sila u kickboksu na svijetu, Turska iza Rusije i Srbije. Nastavak borbe u prvoj rundi, 3 runde su po 2 minuta, dakle kategorija je do 71 kg disciplina low kick, odličan početak, žestoka borba Đorđevića i Uslu. Veljko Ražnatović je otvorio onako što se samo može otvoriti sjajnim nokautom u drugoj rundi. Đorđević uzvraća Kenan Uslu. Kenan Uslu je godinu stariju Đorđević, na 21 godinu Đorđević na 20. Dakle, Aleksandar Đorđević je jedan od dvojice naših kickboksera koji su mlađi od ovog turnira. Dakle, 21. tradicionalni međunarodni kickboks uvek koji je do prošle stave Svetog Jovana. Organizacije Pametnih tigrova
odigrava se u hali sportova Jasa u Jagodini za nekoliko dobrih poteza Aleksandra Đorđevića. Kraj prve runde i zaslužili su aplauz Đorđevići Uslu, odlična prva runda, žestoka borba, za nijansu bolji naš kickbokser, vidjet ćemo, ostale su još dve runde. Još jedan pogled na halu sportova Jasa u Jagodini, rekao sam preko 6.000 gledalaca, izuzetna atmosfera. Veljko Ražnatović je začinio taj početak sjajnim nokautom u drugoj rundi i tako stvorio svoju treću pobjedu u profesionalnom boksu, a Đorđević je krenuo na Uslova Turčina u meču Palmini Tigrovi Turska. Izuzetna atmosfera, prava sportska, rekao sam već ovaj meč se držao u vreme kada se održava četvrtfinalni meč svjetskog prvenstva u fudbalu, a rekord je postignut u hali sportova Jasa u Jagodini. Aleksandar Đorđević, pred njega trener Slobodan Josić i tu je Nebojša Jelić. To su instrukcije pred drugu rundu, vidite kako to izgleda. Dakle, malo čas se setih i Madison Square Gardena, i Las Vegas, i Kinshase, i Alija, i Folemana, i Frazera. To su bili fantastični meči, izuzetna atmosfera, a eto, Jagodina potvrđuje svoj epitet grada sporta i grada borilačkih veština. Druga runda meča, Đorđević Uslu. Kategorija do 71 kg, disciplina low kick. Publika je veoma aktivna od samog početka. I ne samo što je oboren rekord posjećenosti hale sportova Jasa, ja ga možemo reći da je i najdinamičniji do sada. Jedno upozorenje za Turčina zbog nepropuštenog udarca. Imaćemo sedam meča u kickboksu, ovo je prvi i sada dobar udarac Đorđevića, zadržao se Uslu i opomena za Turčina. Turska je došla u izuzetno jakom sastavu, to su sve profesionalci, sada Đorđević pokazuje da je i bolji od profesionalaca. Sada ste vidjeti Felicu Marković, Felicu Dragana Markovića, najveće krivice što se ovako velike stvari održavaju u Jagodini. Srbi sjajan udara Đorđevića. I rekao je to profesor Borislav Pelić, predsjednik svjetske kickboksa, najveći predsjednik kickboksa, da je Srbi, da je Marković najbolji promotor kickboksa na svijetu. A to potvrđuje i ovaj meč večeras. Inače, kad sam već pomenuo Pelevića, treba reći da zahvaljujući njemu bi kickboks mogao već ove godine postati olimpijski sport. I kickboks, mi smo u kickboksu Srbija, veresila svetska, drugi za Rusiju, to zahvaljujući i upravo Borislavu Peleviću i stručnom štabu na čelu sa selektorom Nevenom Dondurom i naravno počasnom predsjedniku kickboksa za Srbije Draganu Markoviću Palmi. Odlična borba, izvlače Uslu. Poskak je Uslu na patos, ali nije to bio knockdown, nastavlja se meč. Ofanziva našeg boksera u finišu druge runde, odličan Đorđević, Dragan Marković, Palma u kadru, Ivica Dačić, Dačić je sin Luka, Aleksandar Antić, ministar. Zatim ministar resorni sporta i mladine Vanja Udovičić, pored njega Dragomir Karić, profesor Borislav Pelević, narodni poslanici, predsjednici skupštine, gradonačelnici, ambasadori, tu je ambasador Kine, Liman Čang, ovdje vidite Dragomira Karića i profesora Borislava Pelevića, ministra Vanju Udovičića, ministra mladine sporta, našeg poslovnog vaterpolistu, Aleksandra Antića, ministra rudarstva i energetike, do njega Luka Dačić, sin Ivice Dačića, našeg ministra spoljnih poslova i prvog potpredsednika vlade, Dragan Marković, Palma, počasni predsjednik Kickboks Saveza Srbije, osnivač Palminih Tigrova, do njega supruga Dragana Markovića. Zatim Liman Čang sa suprugom, ambasador Narodne Republike Kine. Tu je ambasador Turske, Tanju Bilgić, koji je otvorio ovaj meč, ambasador Egipta, Amri Fatih, Mohamed Al-Guveli, Palestine, Mohamed Nakan, Katara Mubarak, Fahad Altani, zatim opremnik Kosova, Makedonije, Gineje, Rumunije. Vratimo se meč u treća runda ovog meča.
Đorđević je malo čas imao jednu dobru ofanzivu, zaista odličnu. Ali vidi se da je Kevin Kuslu izuzetno tih boksa. Rekao se da su Turci došli sa profesionalcima. Sada sjaja napad Đorđevića. Ima li šanse super da vidiš koliko sjajno. To je knockdown. Knockdown za Turčina i bilo je vreme. U talasima je napadao Đorđević i realizovao svoj napad. Sada velika podrška sa tribina Sportske hale Jasa u Jagodini za Aleksandra Đorđevića. Zaslužuje to odličnom borbom. Nastavlja sa napadom. Potpuno je preuzeo dominaciju u meču. Iskoristio nekoliko otvorenih gardova Kerana Uslua. Svetog Jovana, podržava se u hali sportova, nema stavljen u Končarevu zbog nevremena, drugih uslova. Ali pun pogodak, zaista prepuna hala Jasa, rekao sam rekord od preko 6.000 gledalaca. Evo kako to izgleda u Jagodini, zaista fantastično. Nije ni čudo kada su biti vrlički sportni posebno kickboxu Palmi i Tigrovi, koji je poznat po tome da vodi računa svim kickboxima, njihovom školovanju, zaposlenju. Jagodina je jedini grad, kad govorimo o sportu, gde su stvoreni uslovi svuda da se bave deca sportom. Jagodina, sva sela imaju sportske terena, neka imaju po dva i tri sportske terena, velika i mala. Sve se plaća iz budžeta grada, od šaha do futbala. Stvorni su uslovi, uslovi stvaraju masovnost, a masovnost stvara talente. To je oprobana formula u svetu koju grad Jagodina na pravi način primenjuje. Jednoglasno odlukom sudija, 3:0, pobjeda za Aleksandra Đorđevića, kickboksera Palmini Tigrova. Posle prvog meča rezultat je 1:0. Za kickboksere Palmini Tigrova protiv reprezentacije Turske. Pobeda je Kerana Uslua. Na disciplini low kick u kategoriji do 71 kg. U plavom uglu je reprezentativac Turske, koji dolazi za dane. Ima u karijeri 48 mečeva, od toga 4 u profesionalnom kickboksu. I sve 4 pobede. Ima 20 godina. I njegovo ime je Abdullah Kaplan. Molimo ga da uđe u ring. Večeri, iza njega je čuo ceo svet, Dušan Radović!
Kolinduje, Bojana Trajković, bodovne sudije, Nenad Đorđević, Goran Šimurina i Jelena Kuburić. Meč traje 3 runde po 2 minuta. Crvenom uglu, vidite ga, to je Dušan Radović, kickbokser Palminih Tigrova. I on je najmlađi takmičar večer, ima 19 godina, 2 godine je mlađi od turnira povodom slavlja Svetog Jovana. 2 godine je mlađi, 19 godina Dušan Radović, najmlađi je takmičar večer. Njegov protivnik je Abdula Kaplan iz Turske, koji ima 20 godina, profesionalce. 4 profil meča, sva 4 pobjede, ima 48 mečeva u amaterskom kickboksu i dolazi iz Adane, poznatog velikog grada Turske. Dakle, Abdulah Kaplan, godinu je stariji od našeg Radovića, koji je najmlađi takmičar u večeri, a poznat već u čitavom svetu. Dakle, Dušan Radović i Kaplan. To je kategorija, to je 71 kg, disciplina low kick. Palmini Tigrovi vode sa 1-0 nakon pobjede Aleksandra Đorđevića, a pre toga gledali smo meč u profi boksu gde je Veljko Ražnatović u drugoj rundi nokautirao Italijana Daniela Staccionea i tako stvario svoju treću pobjedu u profi boksu. Dakle, sve je pošlo ko se poželjeti može, dakle, fantastična atmosfera je u Jagodini, preko 6.000 gledalaca, odlična borba i Dušana Radovića protiv Abdulaha Kaplana. Rekao sam, Dušan Radović, za one koji su kasnije uključili, ima crvene rukavice. Njegov protivnik iz Turske, Abdulah Kaplan, crveni dres, plave rukavice. Radović je kickboksa, dakle, Palmini Tigrova i reprezentativa Srbije. Nizomski prvog Balkana, drugi Evropi, ima 52 meča u karijeri, 41 pobjede i 11 poraza. Prva runda je žestoka, Palmini Tigrova vodi 1-0. Da li će Radović povećati vodstvo? Štab turskog kickboksera pokušava da još više motiviše svog takmičara. Uz Dušana Radovića je cela hala, naravno. Prednost domaćeg terena je bitna u svim sportovima, kao tako i kickboksu takođe. A vidite, Jagodina sa 80.000 stanovnika namirala se na Tursku, koja ima 80 miliona stanovnika i vodi 1-0. Kraj prve runde meča, Dušan Radović, Abdulah Kaplan, dobro ide, vodimo 1-0 ukupno. U hali sportova Jasa u Jagodini na 21. međunarodnom kickboks meču u povodom krsne slave Svetog Jovana. Palmini Tigrovi imaju 16 pobjeda, 3 poraza, 1 remis sa Kazahstanom državom, gde je kickboks nacionalni sport. Ovo je 21. meč. Najveće reprezentacije sveta padale su u Jagodini i to je najdugovečniji kickboks turnir na svetu. I ušlo je u kalendare svih asocijacija svetskih i evropskih. Dragan Marković Palma je osnivač i vlasnik kickboks kluba Palmini Tigrovi, počasni predsednik kickboks saveza Srbije. Ovo je porodica Marković. Danas je, kao što rekoh, slava i njihova porodična, inače sela Končareva. A meč se održava u hali sportova, zato što je ovih dana zaista nevreme zahvatilo Srbiju, kiša je, pa je zbog toga sve premešteno u halu sportova u Jagodini i zbog toga ima i pored toga što je ovdje postignut rekord, dakle preko 6.000 gledalaca, tamo se očekivalo i preko 15.000, ali šta je, tu je vreme i viša sila. Ovo je stručni štab turske reprezentacije, Abdulah Kaplan. Veliki broj narodnih poslanika u Skupštini Srbije nalazi se večeras u hali sportova Jasa u Jagodini. Vidite, tu su poslanici Jedinstvene Srbije, Đorđe Kosanić, Vojislav Vujić i ostali. I Marija Jevđić iz Kraljeva, koja je inače šampion upravo u ovom sportu bila i 4 puta proglašena za najbolji sportistu grada Kraljeva. A mi se vraćamo drugoj rundi meča, Dušan Radović i Abdulah Kaplan. Radović ima podršku sa tribina sportske hale Jasa u Jagodini. Mislim da je prvu rundu bio za nijansu bolji od Turčina. Vidjet ćemo da li i sudije misli isto što i ja.
uglavnom Palmini Tigri vode 1-0 pobedom Aleksandra Đorđevića nad Turčinom Kenanom Usvom. Ovdje su Turci došli u najjačem profi sastavu. Tu je njihov predsjednik profesionalne kickboks federacije Turske, zamjenik predsjednika, ceo stručni štab njihove reprezentacije. Vrlo su ozbiljno shvatili ovaj meč u Jagodini. Turska je vele sila u svemu, pa i u ovom sportu. A sada je Radović krenuo u napad na Abdullaha Kaplana u drugoj rundi. Imamo tri runde po dva minuta. Zaista je ovdje fenomenalna atmosfera u Jagodini. Fenomenalna. Ovoliko publike možete vidjeti u Srbiji samo kad igraju Zvezde i Partizan fudbal ili u Euroligi kad se takmiče i Zvezde i Partizan. Ovakva atmosfera. A da istovremeno imate direktno prenos četvrt finala svjetskog prvenstva u fudbalu i to između domaćina Rusije i Hrvatske. I opet preko 6000 gledalaca rekord dvorane. Jagodina ovim potvrđuje da je zaista grad sporta. A sportisti jesu naši najbolji ambasadori, najbolji ambasadori svoje zemlje. To se posebno važi za Novaka Đokovića, koji je pronao ime Srbije širom sveta i svi oni koji nikad nisu čuli za Srbiju, zahvaljujući Đokovića, da znaju. Ali znaju i za kickboks. Rekao sam, mnogi su ovdje padali, i Hrvatska, i Francuska, i Nemačka, i Italija, i Poljska, i Mađarska, i Bugarska, i Španija, i Češka. A bili su Amerikanci, bili su Rusi, bio je Portugal koji nas je pobedio, Kazahstan, Remi, dakle. A ovaj čovjek je najveći krivac za takve velike uspehe, meteorske Jagodine i borilačkog sporta, to je Dragan Marković Palma, bez sumnje, najveći promotor sporta na svetu, uz predsjednika Kickboks Saveza Irske i podpredsjednika Srpske kickboks federacije. Ovdje se nalazi veliki broj uglednih ličnosti iz sveta, politike, sporta, privrede, ekonomije. Dušan Radović sa našim trenerima, Slobodanom Jocićem i Nebojšom Jelićem. Izuzetan dekor u hali Jasa u Jagodini. Nekoliko puta se spomenuo Madison Square Garden Las Vegas i to ne slučajno. Koji u time malo više godine se sjeća i tih velikih boks mečeva Alija Foremana, Frazera i ostalih. A Jagodina je domaćin sličnih mečeva već godinama. Ovo večeras je zaista fantastičan. Prekid. Pobjednik je Dušan Radović. Kickbokser Palmini Tigrova. Posle drugog meča. Rezultat je 2-0 za kickboksere Palmini Tigrova. Palmini Tigrovi Turska 2-0, šta vam kažem, to je to. Imamo još pet mečeva. Sledi treći meč večeri. U disciplini low kick u kategoriji do 86 kg. U plavom uglu reprezentativac Turske dolazi iz turskog grada Manisa. Ima u karijeri 126 mečeva, od toga 7 u profesionalnom kickboks, 4 profi meča je pobedio, 3 izgubio. Ima 30 godina i njegovo ime je Kan Emir Gox, koga molim da uđe u ring. Thank you.
Kruševca. U crvenom uglu, kickbokser Palmenik Tigrova. Do sada je osvojio Evropski kup u Beogradu. U karijeri ima 54 meča, 42 pobede, 12 poraza, ima 23 godine. Boris Goran Šimurina. Meč traje 3 runde po 2 minuta. U trećem meču borit će se, vidite, crvene rukavice, tamni dres je naš Boris Matejić iz Palmine Tigrova. Boris Matejić ima 23 godine, 54 meča, 42 pobjede, 12 poraza. Svoj evropski kup u Beogradu. A njegov protivnik u crvenom dresu Palmine rukavicama je Kam Emil Goč iz Turske, koji je daleko iskusni, ima 30 godina. 126 amaterskih mečeva, bio Turske, dolazi iz tih grada Manisa. U profi kickboksu ima 7 mečeva, 4 je pobedio, 3 izgubio. Dakle, 7 godina stariji je Turčin od našeg Matejića, iskusniji, pa vidjet ćemo šta će biti presudnije, iskustvo ili mladost. 2-0 ovde Palmini Tigrovi. Imamo 7 mečeva pre kickboksa i videli smo jedan meč u profi boksu, naš Veljko Ražnatović. Nekotirao je Italijana Danina Stačona i tako osvojio treću pobjedu u profi boksu. Sada nekoliko odličnih udaraca Borisa Matejića. Rekao sam u startu, vidjet ćemo da li ćemo gledati iskustvo ili mladost. 7 godina je stari Kam Emil Goč. Reprezentira s Turskima 30 godina, a naš Boris Matejić 23. Sjajan napad, završi to, završi to, tako je, tako je. Knockdownu Kam Emil Goč, odličan napad Borisa Matejića. I to je takav sport, nema tu prekida, to se ne kraja. Kao nekada Nemci u futbalu, što nisu pokazali u Rusiji, ali na veze vraćamo se mi kickboksu. Sada Boris Matejić nastaviti, nastavlja. Ofanziva Matejića u pravom smislu reči, samo je potpuno uzeman Turči, tako je, to je drugi knockdown. Ovo je za Kam Emila Goča i to će biti sigurno 3-0 za Palmine Tigrove, nema nikakve dileme. Čestitke, vidite se trimira, tu je porodica Marković. A 6.000 gledanaca, više je gledanaca. Ja sam u Jagodini, traje prve runde. Bravo za Borisa Matejića, bravo za njegov nastup. Dobro su zagrali planove publike ovdje. I Aleksandar Đorđević, i Duša Gradović, i Boris Matejić, a pred njih i Veljko Ražnatović. Dakle, sve je onako kako treba biti. Svi su ovde zadovoljni, a vidite za stolom i diplomatski kor, Dragana Marković, Ivicu Kačića, naše ministra Antića i Vanju Udovičića, profesora Vojislava Perovića, Dragomira Karića. Ovo je Boris Matejić, pored njega treneri Slobodan Josić i Nebojša Jelić. Da vidimo kako će to izgledati u nastavku. Dva puta je nokautirao Kam Emila Goča Matejić. Pa sada logično publika očekuje i treći knockdown, što bi značilo i kraj borbe. Ali da vidimo da li se može eventualno sučiti u meč. Ovo je puta iskustvo, nije pobedilo mladost. Definitivno. Idemo dalje.
pokušava Turčin, potpuno uzremani Turčin da se vrati u meč, ali potpuno bezuspešno. Tražimo Matejić i pronalazi put do glave Kanemr Koča. Ne može Matejić da izdrži. Želi da to ekspresno zadrži, mada je već i završio. Ako se uvijek izmigolje ovih posljednjih par desetina minuta, Kan Emir Goč beži. A sada još nekoliko udaraca, da li to sudija u ringu vidi, vidi. To je treći knockdown, to je kraj. To je kraj. Treći knockdown, ja sam ih prebrojao tri. Pada, nema dileme. Tri knockdowna za Kan Emir Koča iz Turske. Bravo za Borisa Matejića. 3-0, Palmini Tigrovi, Turska. Aleksandar Đorđević, Dušan Radović, Boris Matejić. Fantastične pobede. Fantastične pobede. Začinio je to Boris Matejić sada sa tri knockdowna. I, da rekao sam na početku, Turci došli u izuzetno jakom sastavu, sve su profesionalci i njihov vrh... Previdio od strane sudije, a posle tri knockdowna... Pobjeda za Borisa Matejića, kickboksera Palmenih Tigrova. Palmenih Tigrovi, Turska 3-0. 3-0 za Palmenih Tigrova je fantastično. Sjajan meč u Jagodini, izvanredan. Ostaju još 4 borbe. Matematički je moguć preokret, ali ne vjerujemo u njega. Četvrti meč večeri u disciplini MK1, kategorija 63,5 kg. U plavom uglu je reprezentativac Turske, koji u amaterskom kickboksu ima 74 meča, a u profesionalnom 5 i svih 5 je rešio svoju korist. Ima 22 godine i dolazi iz Istanbula. Nesek Olcen, molimo ga da uđe u ring. I reprezentativac Srbije, drugi na svetskom kupu, prvak Balkana, višestruki prvak Srbije. U karijeri ima 68 mečeva, 53 pobede i 15 poraza. Predrag Mijanović! Predrag Mijajlović, molim za veliku podršku toku meča, naše peđi. Sudio Rivoje, Nena Đorđević, podobne sudije, Jelena Kumurić,
Bojan Trajković i Goran Šimurina. Momak okrenut u leđima je na pretinac Turske, on se zove Neset Olcen. Dolazi iz Istanbula, ima 22 godine. Rezovan, runda, broj 1. 74 meča, ono koji su tih boksu, 5 boksu, 6 boksu, 6 boksu, a protivnik i njegov, naš Predrag Mijajlović od Pavlijih Tigrova, crvene rukavice, beli dres. Predrag Mijajlović ima 68 mečeva, 53 pobjede i 15 pobjede. Drugi je bilo na svjetskom kupu, prvak je Balkana i više Turki, prvak Srbije. Predrag Mijajlović, crvene rukavice, beli dres, njima protivnik, Turčin. Neset Olcen iz Istanbula. 3-0 vode Palmini Tigrovi. U slučaju pobjede Predraga Mijajlovića znaćemo pobjednika. Ušao je Predrag Mijajlović da završi meč, nakon su to završili i Aleksandar Đorđević, Dušan Radović i Boris Matejić. Sada kontranapad, sjajan kontranapad turskog boksera, Neseta Olcena iz Istanbula. Ali je sada Predrag Mijajlović to vratio fantastično. Eto šta je kontranapad. Znači u jeku napada Neseta Olcena, Predrag Mijajlović je dočekao svojih 5 sekundi i nokautirao Olcena. I dalje. I opet sada napad Mijajlovića. Ovo je rekao disciplina K1. Razlikuje se od low kicka, naravno. U mnogo čemu. Kraj prve runde. Kraj prve runde u kojoj smo videli napad turskog reprezentativca, ali zatim kontru Predraga Mijajlovića i knockdown. I još imamo dve runde, dakle 3,5 minuta, pa vidit ćemo šta će i kako će. Velika sportska večer za Srbiju. Zaista velika sportska večer. Inče sport u Srbiji, moramo reći, je 100% ispoštovano strane i vlada Republike Srbije, države Srbije, zahvaljujući potrazima koji poslije nekoliko godina uče predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić. Ono što možemo da vidimo, da se sve prema sportistima isplaćuje na vreme i nikada nisu bile veće nagrade na olimpijske medalje svetske evropske prvenstva nego što je to u posljednjih nekoliko godina. I veoma je važno to što u Srbiji postoji upravo ta politička i ekonomska stabilnost za razvoj sporta i svega ostalog u državi koju predvodi predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Ovo je resorni ministar Vanja Udovičić, naš proslavljeni vaterpolo reprezentativac, pored njega profesor dr. Borislav Pelević, predsjednik Svetske kickboks federacije i predsjednik kickboks saveza Srbije. Tu je Aleksandar Antić, ministar rada i energetike, a do Pelevića, zamjenik predsjednika pokreta snaga Srbije, narodni poslanik Dragomir Karić. Očekujemo početak druge runde meča, Predrag Mijajlović, Neset Olcen, to je disciplina K1. Kategorija 63,5. U prvoj rundi je Predrag Mijajlović nokautirao Olcena, bio je to knockdown. Ista slika kao u prvoj rundi, potpuno ista slika. Napada Olcen, a onda Mijajlović iz kontre čeka i opet dočeka svojih 5 sekundi. Drugi put u knockdownu Olcen. Veoma pametna borba Predraga Mijajlovića. Tučin je krenuo u napad, dva puta, a zaboravio nogu. Sada Peđa ima šansu da još jednom... Oho! Da li je to... Ne. Nastavak meča. Prilično otvornog meča. Sad niče Tučin ima šta da izgubi dva puta, jednog kautiran. A Mijajlović u našem kickboksu ispravljenih tijelotova još jedan knockdown da završi meč. I opa, brizuje. A sada uzveća Olcen nekoliko dobrih kudraca turskog reprezentativca. Veoma atraktivan kickboks večeras. I boks pre toga, Veljko Ražnatović je
zaista samleo svog protivnika Danila Stačonea u profi boksu tuže kategorije 90,7 kg. Evo sada podršku za Peđu Mijajlovića sa tribina Hvale sportova Jasa u Jagodini. Osjećam da je ovo disciplina K1, a ne low kick. Bolje ovo Mijajlović izvesti i završiti meč, ali dobro. Ligdje na Đorđević. Da li će Peđe Mijajlović doneti zarušnu pobedu Palminti Grojima? Ovo je kraj druge runde. Na sjajna atmosfera u Jagodini, a i rezultatski ne može biti bolje. 3-0 vodi naš tim. Ovo je četvrti meč, imamo 7 ukupno mečeva, ali u slučaju pobjede Peđe Mijajlovića, koji je već 2 puta nokautirao Neseta Olcena iz Istanbula, znaćemo pobjednika. A onda slede 3 borbe kojima ćemo vidjeti i našeg Danila Medovskog, Nemanju Pantelića i Aleksandra Konovalova. Predrag Mijajlović, Nebojša Jelić i Slobodan Jocić, daju instrukcije pred posljednju treću rundu. Porodica Marković u hali sportova, ja sam u Jagodini, u jednoj zaista fantastičnoj atmosferi. Ja mogu da vam kažem, dakle, nikad nisam vidio ovoliko ljudi u hali sportova, ja sam preko 6.000 gledalaca, izuzetno motivisanih, sportski raspoloženih. I još jedna slika koja je zaista lepa, fantastična, sportska, pozitivna, odlazi iz Jagodine u svet. Treća, posljednja runda meča u kategoriji 63,5 kg, disciplina K1. Predrag Mijajlović, Pavlin Tigrovi, Srbija, Neset Olcen, Turska, Istanbul. Treća runda. Neka bude kao i prve dve. Neka krene u napad Neset Olcen, a neka završi na dalje. Zaista možda najbolje organizovanih klubova u Srbiji, ne samo borilačkih. To je klub koji izuzetno vodi računa o svim svojim kickboksima, o njihovom školovanju. Od toga da se ponašaju, ako treba da se ponaša jedan mlad čovjek u svom životu, u zaposlenju. Jagodina je univerzitetski grad, više od 20 smerova ima. Više fakulteta u Jagodini. Evo sada Predraga Mijajlovića, još jedan kontra napadu. Počnemo da pričamo o Jagodini kao gradu sporta i gradu razvoja, jer to zaista zaslužuje po svim parametrima. A i ovaj večerašnji kickbox meč je uz onaj jedan profi boksu pokazatelj svega, odnosno potvrda svega toga. Ovako pozitivne energije. Zaista neko ne može da plasira kao Jagodina. Sumija Nenad Đorđić upozorava Turčina Olcena na neprepisan udarac. Iako se radi disciplini K1, ima i tu neka pauza. Sada je Olcen dobro krenuo. Vraća ponovo Mijajlović. Četvrtog meča, četvrte borbe meča Palmini Tigrovi, Turska. Turska koja je došla u Jagodinu, u najboljačem sastavu, sada neko, nije dobro, nije dobro, nije dobro, Mijajlovića, blizu je. Kraj meča. Sudijskom odlukom, 2:1, pobedio je Neset Olsen iz Turske. I prva pobjeda za Tursku. Dakle, 2-1. Neset Olcen je pobedio. Prvi ti je rezultat. Odlukom sudija. 2-1. Vidjeli ste. Turska 3-1. Ajmo aplauz za boksere Turske. Ni
nisu nokdauni presudni, to sam hteo da kažem. Među aplauzi Dragana Markovića Palme za turske reprezentativce, svaka čast. 3-1 za Palmine Tigrove. Ostala su još tri meča. U kategoriji do 60 kg. U plavom uglu je reprezentativac Turske. Ima 69 mečava u amaterskom kickboksu i 3 u profesionalnom i u sva 3 je pobedio. Ima 21 godinu, dolazi iz Adane i njegovo ime je Jahja Gökalp. Molimo turskog reprezentativca da uđe u ring. Plavi ugao, Jahja Gökalp, Turska. U crvenom uglu je kickbokser Palminih Tigrova iz srpske reprezentacije, vice šampion sveta, osvajač Evropskog kupa, višestruki prvak Srbije i prvak Balkana. U karijeri ima 74 meča, 60 pobjeda i 14 poraza. Ima 22 godine. Daniel Memedovski! Nenad Đorđević i Goran Šimurina. Meč traje 3 runde po 3 minuta. Daniel Medovski, kickbokser Palminih Tigrova i član reprezentacije Srbije, je u crvenom uglu, dakle na našoj levoj strani ekrana, a plavi ugao desno je turski reprezentativac Jahja Gökalp, koji dolazi iz Adane, ima godinu manje od Medovski, 21 godina, Medovski je 22. I da vidimo. Palminih Tigrova i Turske vode sa 3-1. Prva runda, meč Medovski i Gökalp, 3-1 za Palminih Tigrova i Turske. Fantastičan ambijent u hali sportova Jasa u Jagodini, više od 6.000 gledalaca. Odličan sport, odličan kickboks, odličan boks. Gojko Rašatović je pobedio, nokautirao u drugoj rundi Italijana Daniela Staccione. Iza njega su Palminih Tigrova i ređali pobede. Prvo Aleksandar Đorđević, pa Dušan Radović, pa Boris Matejić. A onda je Predrag Mijalović, iako je dva puta nokautirao svog protivnika, izgubio na poene 2:1 i sada rezultat 3-1. Turska ima šansu da se vrati u meč. Ali preko da morat će da u ovom meču, da bi sve desilo, izgubi naš Nedovski. Nadamo se da neće. Prva runda. Crvene rukavice Palminih Tigrova, plavo-bele rukavice Jahja Gökalp, Adana Turska. Medovski, to je stamen, odličan borac. Znam da on to može, a znam i da hoće. Sada prilično
nepropisan udarac gokalpa, ovo je low kick disciplina. Sa Jagodom. Ovo je javna opomena turskom reprezentativcu. Javna opomena za kickboksera iz Turske. Za Jahju Gokalpa. Kraj prve runde. Kraj prve runde meča Medvedovski Gokalp u kategoriji do 60 kg. Malopčas je zaradio Turčin javnu opomenu. To su minus pojeni, naravno. Ali to se je očekivalo nakon nekoliko nepropisnih udaraca i rekao sam ono čas u najmanju ruku nije fair play. U svakom slučaju i Pavlin Sigrid u Turske vode 3-1 i u slučaju pobjede Medvedovskog bit će to i zaokružena pobjeda Pavlin Sigrid, iako su kraj ostale još dva meča u kojima ćemo vidjeti Nemanju Pantelića i Aleksandra Konovalova iz Pavlin Sigrid protiv njihovih protivnika. Ali u svakom slučaju ovo je zaista, vidite ovdje diplomatski kor, ambasadore Palestine, Tabhana, ambasador Turske, ga vidite u prvom planu, Bilgića koji je otvorio ovaj meč, Tanju Bilgića, ambasador Kine, Liman Chang, dakle, najmnogo ljudi na zemlji sveta. Kina je u posljednje vreme izuzetno aktivna kada je pitanje privreda i ulaganje u našoj državi. No, drugi meč, druga runda meča Medvedovski Gokalp. Peta borba meča Palmini Tigrovi Turska. 3-1 za Palmini Tigrove. Dosta bilo čvrsto u prvoj rundi. Daniel Medovski ima sada podršku za tribina Hale Jasa. 21. međunarodni kick-off meč. Palmini Tigrovi, Turska. 16 pobjeda ima naš tim u završnjih 20 meča, 3 poraza i 1 remi. Na pragu su 17. pobjede. Prestižnog kick-box turnira, najdugovečnijeg na svijetu. Očekujemo nastavak borbe, odnosno druge runde, meča Medvedovski Gokalp. Kraj druge runde i da vidimo, još jedna u ovom meču. Tri runde po tri minuta. 3-1 za Palmini Tigrove od 7 mečeva. Ovo je peti, ostala su još dva. Na kraju će uvidjeti Nemanju Pantelića i Aleksandra Konovalova. Šta će njih dvojica raditi u mečima protiv turskih kickboksera, turskih reprezentativaca u profi kickboksu. Vidite malo pogled na tribine sportskih hale Jasa u Jagodini. Rekao sam nekoliko puta, zaista to moram i da ponovim, prepuno je hala Jasa. Ima 40 godina postojanja, otvorena je 78. godine, a evo, kao što vidite sada u kadru,
večeras je rekord posjećenosti preko 6.000 ljubitelja sporta nakon 4 decenije, zahvaljujući pre svega Draganu Markoviću Palmi, njegovoj organizaciji, o kickboks meča 21. po redu na krsnom slavu Svetog Jovana, hala Jasa u Jagodini je doživjela rekord posjećenosti. I ovakav, ovaj događaj je to i zaslužio zaista, jer Jagodina jeste grad borilačkog sporta, pa i grad rukometa, i treba reći da je ženski rukometni klub Jagodina prvi put u istoriji osvojio titulu šampiona Srbije. Pre dve godine osvojili su kup. I to je jedini državni prvak u Srbiji u kome su sve igračice i Srbije, bez i jednog inostranca. Ženski omladinski rukometni klub Jagodina, koji će u kvalifikacijama za Ligu šampiona biti u Hrvatskoj i Koprivnici, zajedno sa Podravkom iz Koprivnice i šampionima Turske i Rumunije. Biće to teško jer hrvatski tim je apsolutni favorit, samo ću reći da je njihov budžet 3 miliona evra. I sad su kupili 8 najboljih ruskih rukometašica i sve su pred ovaj turnir dobile celu godišnju platu. Mnogo para su Hrvati izdvojili za ženski rukomet i bit će teško u toj grupi, ali mi se nadamo da Jagodina proba, ali vidjet ćemo. Počeo sam priču, dakle, zašto sam navezao na ženski rukomet i klubi Jagodinu, jer je Jagodina grad borilačkih sportova i rukometa. To je ono što je u fokusu, a borilački sportovi nekad su dobili kablovi u boksu, a sada kickboks pamjetiruje, ne sada na zadnjih 20 godina, ovo je i više, 21. dakle, meč ovog Slavija Svetog Jovana koji organizuje Palmini Tigrovi, osnivač Dragan Marković Pala. A vratimo se u trećoj rundi, baš kao što i reče oficijalni spiker, da čuje malo publiku. Da vidimo kako će ovo mnime dojske privesti kraju. Meču sa Turčom Jakijom Gokalpom. Dosta čvrsta borba. U finiš meča Memedovski Gokalp. Jalova ofanziva Kukog Zutinca i to je to. Kraj borbe. Odlukom sudija 2:1. Pobjeda za Danijela Memedovsko. I to je to. Kukacele Palmini Tigrova. Znači 2:1 za Memedovsko, ukupno 4:1 Palmini Tigrovi Turska. Palmini Tigrovi, reprezentacija Turske, 4:1. Znači, Turci su sigurno kao reprezentacija izgubili u Jagodini i sad moram reći, 80.000 Jagodina, 80 miliona turskog stanovnika. Rezultat 4:1. Šesti preposljednji meč u turskom turniru, kategorija do 78 kg. Plavo mogu je reprezentativa Turske, ima u karijeri 80 mečeva u amaterskom kickboksu i 6 u profesionalnom. Od toga 5 pobjeda, 4 nokauta. Dolazi iz Izmira, ima 22 godine i njegovo ime je Hasan Demir. Molim Demira da uđe u ring. I reprezentativa Srbije, profesionalni prvak Evrope, treći na svetu u disciplini K1, osvajač svetskog kupa i višestruki prvak Srbije. U karijeri do sada ima 72 meča, 60 pobjeda i 12 poraza. Ima 28 godina i on je Nemanja Panković!
Tigrovi. Nemanja Pantelić će 1. septembra u Gacku, u Bosni i Hercegovini, braniti titulu profesionalnog prvaka Evrope. Poželimo mu sreću i večeras navijajmo za njega. Sudija u ringu, Gora Šimurina, bodovne sudije Jelena Kuburić, Bojana Travković i Nenad Đorđević. Meč traje 3 runde po 3 minuta. Došli smo do meča broj 6. To je meč u kategoriji do 78 kg, disciplina low kick. Između našeg Nemanje Pantelića, crveni ugao levo, i Hasana Demira iz Turske, iz Izmira. Veliki slučni rada Izmira. Desno vidite ugu Mexikana, to je Hasan Demir. Plave rukavice, crveni dres, a žuti dres, crvene rukavice, Nemanja Pantelić, Palini Tigrovi, Jagodina. Nemanja Pantelić je profesionalni prvak Evrope u kickboksu, treći na svetu u disciplini K1, osvajač svetskog kupa, višestruki prvak Srbije, reprezentativac Srbije, ima do sada 72 meča, 60 pobjeda, 12 poraza i 28 godina. To je Nemanja Pantelić, kickboksu, Palini Tigrovi, reprezentativac Srbije i profesionalni prvak Evrope u kickboksu. Njegov protivnik je... Vidite, crveni dres, plave rukavice, turski reprezentativac Hasan Demir. Nemanja Pantelić će 1. septembra u Gacku, u Bosni i Hercegovini, braniti titulu profesionalnog prvaka Evrope. U sadašnjih 5 mečeva Palmini Tigrovi vode 4-1 protiv Turske i zna se pobednik, ali na kraju imamo 2 meča veoma važna. Tu su Nemanja Pantelić, a poslije na kraju je najveći, najbolji kickboxer sveta, Aleksandar Konovalov. Ovo je prva runda meča Pantelić-Demir. Čini se početak ogleda u ofanzivi jagodinskog kickboksera. Ovo je također low kick, dakle disciplina kategorija do 78 kg. Hasan Demir je inače 6 godina mlađi od Pantelića, 22 godine, naš Nemanja Pantelić 8. Veliki sportski događaj u Jagodini. Ne samo za veliki sport, inače za državu Srbiju. To je možda nekoliko vrlo važnih ambasadora na čelu sa najmnogo ljudi u svijetu. Kim, Liman, Chan, zatim Turske, Tanju Birgića, koji je ovdje došao da izvrti svoju reprezentaciju, svoju profesionalnu reprezentaciju kickboksu. Ministri, veliki broj uglednih ličnosti iz svih sfera života, politike, privrede, kulture, sporta. Preko 6.000 gledalaca, borio se rekord posjećenosti kanala sportova u Jagodini. Sve to govori kakav je ovo sportski događaj večeras u Pomoravskoj prestonici. Kraj prve runde meča Nemanja Pantelić, Hasan Demir, Turska. Nemanja Pantelić u prvoj konferenciji novinara je rekao: očekujem da svih 7 pobjeda ostanu u Jagodini. Nažalost, Predrag Mijajlović, koji je 2 puta nakon tiga svog protivnika, ipak je izgubio meč. Evo Nemanja Pantelića, tu su treneri Slobodan Jocić i Jerić Nebojša.
Druga runda meča, Nemanja Pantelić, Hasan Demir. Palmini Tivoli protiv Turske vode 4-1. Ovo je kategorija do 78 kg, low kick. Palmini Tivoli su već pobedili Tursku. A po imenima koja su u programu posljedna dva imena, Nemanja Pantelić, dobro gledamo i Hasan Zankorovalov. Očekujemo i potpuno ubedljivu pobedu Palminih Tigrova nad reprezentacijom Turske. Palminih Tigrova iz Jagodine, koja ima 80.000 stanovnika, nad Turskom, koja ima 80 miliona stanovnika. To tako izgleda. Rekao sam već da će Nemanja Pantelić braniti titulu posljednog prvaka Evrope 1. septembra u Gradsku, u Bosni i Hercegovini, protiv jednog šampiona iz BiH, izazivača za titulu posljednog prvaka Evrope. Nemanja je treći na svetu i svijeta jedan na kraju svjetskog kupa, više prvog Srbije. Imao karijeri 72 meča, 60 pobjeda, 12 poraza. Programa Pantelićovim jednim nožnim udarcem, low kick je disciplina, dakle. Bliže se kraj druge runde, da se da baš onako fair play borba među Pantelića i Demira. Dobro je sada na mene zakačio turskog reprezentativca. Zabarkadirao u onom tjesku, ovo se izlazi iz tog fensa, pušao da krene u kontranapad. Turčin je futbolski rečnik načinom u bunkeru. Možda se Pantelić našao jedan put do Demirove glave, sada ponovo. Izvraća Hasan Demir, dobro, pokušava. Nemanja Pantelića dobija i podruži druge runde meč. Evo ga Veljko Ražnatović, sjajno je odradio meč protiv Italijana Daniela Staccionija, nokautirao ga u drugoj rundi i ostvario svoju treću pobedu u profi boksu. Čestitke Veljku Ražnatoviću, a ovo je sada još jedan pogled, fantastičan pogled od tribine sportske hale Jasa u Jagodini, preko 6.000 gledalaca. Nemanja Pantelić pokušat će da, ali siguran sam da je hoće, doneti i petu pobedu Palminih Tigrovima u meču protiv reprezentacije Turske, i to profesionalne reprezentacije Turske. Naravno, svi smo zadovoljni u hali sportova Jasa, 99,9% ono ostalo su isključno stvarno Turske, koji ne mogu biti zadovoljni. Dragan Marković, Palma, zadovoljan Anoga Ivica Dačić, tu je kineski ambasador Li Man Chang, veliki prijatelj Jagodine, veliki prijatelj Srbije, kao i njihov predsjednik Xi Jinping i premijer Li Keqiang. Kina je posljednje godine zaista veliki prijatelj naše države, a i gradu Jagodine. To je pokazao i Li Man Chang svojim dolaskom u Jagodinu. Treća runda meča, Pantelić i Hasan Demir. Nemanja je bio nadmaćan u prve dve runde, to je moja ocjena sa ovog komentatorskog mesta. Pantelić da otvori gard Demirov, turski reprezentativac izvraća. Dosta je zatvoren.
tako je fudbal, bunker pa na kontru. Pa šta bude? Teško da može da se potrebe. Danas je uspeh. Takav naše borbe. Nema još mnogo do kraja ovog meča. Šestog po redu, ostao još jedan sedmi. A čim... Nekde jedan par ostane na kraju, onda znajte da je to i najatraktivniji par. Tako je to u boksu i kickboksu. Kuk je konstruenta, kada je kinenica. A vidjet ćemo kasnije koji će biti meč. Fantastično ovo odradio, svaka čast Nemanji Pazović. Rekao sam da ne sumnja možda će to biti peta pobjeda za Palmine Tigre, pardon. Pa dobro, možemo reći da još malo pej reprezentaciju sudi, pa to su svi reprezentativci, osim Matejića do sada. A on je fantastično čovjek odradio. Pantelić nastavlja sa ofanzivom, još jedan udarac sa levicom. Mislim da je Demir uzelo, i onako je bio Pantelić bolji u prve dve runde i bez ovo. Bliži se meč kraju i to je 5-1 za Pavlije Tigre protiv Turske, velike Turske, silne Turske. Se kickboks klub Palmin Trio svrstava u red najvećih klubova u kickboksu na planeti. Prvo, rekao sam da je ovo najdugovečniji turnir na svetu, 21. po redu međunarodni kickboks turnir. Organizacija upravo kickboksu na Palmin Trio i Dragana Markovića Palme, čovjeka koji upravo poudira. Zaslužili su to srpski kickbokseri. Jednoglasno odlukom sudija 3-0, pobedje Nemanja Pantelić! Bravo za Nemanju Pantelića, bravo za Palmine Tigrove, bravo za Dragana Markovića Palmu, bravo za publiku Jagodine. I sledi poslednji sedmi meč kickboksera Palminih Tigrova i članova turske reprezentacije. U plavom uglu reprezentativa Turske. Ima u amaterskom kickboksu 59 mečeva, u profesionalnom 12. 10 puta je pobedio i 2 puta izgubio. Ima 21 godinu, dolazi iz turskog grada Tekirdaga. On je Mertkan Solgul, koga molim da uđe u ring. Turska. Dame i gospodo, poštovani prijatelji sporta, a sada, u crvenom uglu, najbolji kickbokser sveta, dvostruki profesionalni i amaterski prvak sveta i Evrope u kategorijama do 62 kg i 200 g, i u kategoriji do 64,5 kg. On je najbolji na planeti i u low kicku i u K1 i u VAKO Pro federaciji i u ACB federaciji. 5 puta za redom prvak sveta, juniorski i seniorski. Kickbokser koji ima najviše titula na svetu u tom ovom boksu i u svom vlasništvu. On je na poslednjem svetskom prvenstvu kickboksu u konkurenciji 1600 boksera, kickboksera iz celog sveta,
proglašen za najbolje. 7 godina je reprezentativa Srbije. U karijeri ima 180 mečeva, 172 pobede i 8 poraza. Dame i gospodo, on je Aleksandar Kolovalo! Podobne sudije Jelena Kuburić, Bojana Đorđević i Goran Šimurina. Aleksandar Kolovalov je osvojio sve što se osvojiti može. Sve u njegovom vlasništvu. I u profesionalnom i amaterskom. I sveta i Evrope. I VAKO Pro Federacije i ACB Federacije. Kickboxer sa najvišim titulama na svetu u svom vlasništvu ima Kolovalov. A na posljednom svjetskom prvenstvu, kao što rekao Kolja Filipović, najvećih 1600 kickboxera proglašen je za najboljeg. 180 mečeva, 170 i 8 poraza. Na konferenciji ranije je rekao da neće nokautirati Kikosovu stupu koji ga provocira za 20 sekundi, nego da će ga nokautirati svetli runda, ali izgleda da neće izvrjeti. Nenad Đorđević prvi put broji Merkan i Sogulu. Biće to 6-1 za Palmine Tigre protiv Turske, nema nikakve dileme. Pitanje je samo kad će to završiti, da li za 15, 20, 30 sekundi ili za 3 runde, to samo zna Aleksandar Kolovalov i nikad više. Za Mrkana Sogula koji je bio prilično ovako nestašan na konferenciji novinara pa je odgovorno Kolovalov u jednom momentu pa je naš šampion i svetski šampion i evropski šampion rekao pa neće trajiti 20 sekundi, možda će imati 3 runde, ali teško će Kolovalov izgledati što se tu. Sada je to kraj. Sada je to kraj. Treće brojanje za Turčina, nije prošlo ni pola prve runde, svaka što je Kolovalova, 6-1 za Palmine Tigrove protiv Turske. 6-1. To je kraj ovoga meča, veličanstvenog meča u Jagodini. Čestitke Palmine, čestitke Jagodine Markovići. 6-1 Palmine Tigrove Turska. Poslednjem sedmom meču, posle prekida od strane sudija, pobedio je Aleksandar Kolovalov! Palmini Tigrovi, Turska, 6-1! Želim da čestitam kickbokserima iz kickboks kluba Palmini Tigrovi. Ovo je ubedljiva pobeda. Znate, nije lako grad koji ima 80.000 stanovnika da se bori protiv reprezentacije koja dolazi iz države Turske, a Turska ima 80 miliona stanovnika. Ono što je važno da ovaj kickboks meč je uspeo i došao je ambasador Turske da mi imamo prijateljske odnose sa Turskom, a poznato je da sport spaja ljude, da sport ruši prepreke. Ja želim i da se zahvalim svim građanima koji su došli da prate ovu sportsku manifestaciju povodom seoske slave sela Končareva, Svetog Jovana. I izvinjavam se onima koji nisu mogli da uđu u halu, jer poznato je da u Končarevo uvek dođe preko 15.000 ljubitelja kickboksa i to je selo koje ima najveći broj gostiju kada slavi slavu Svetog Jovana. Želim i da se zahvalim i mojim gostima koji su danas sa nama i došli da ispoštuju mom bratu i prijatelju, koalicionom partneru Ivici Dačiću, koji je ispratio sve mečeve do sada koje smo mi organizovali u Jagodini i da se zahvalim ekscelencijama i ambasadorima koji su došli po 10. put u Jagodinu. I šta je važno, ovaj sport i razgovor s ambasadorima
nije samo gledanje meča. Mi ćemo imati druženje posle i da probamo da ispravimo onu nepravdu koja godinama prema Srbiji se stvara, ali tu nepravdu uspešno ispravlja Ivica Dačić. On danas i ja slavimo 10 godina od kada je ministar, a moj koalicioni partner izabran je pre 10 godina na Svetog Jovana. Pa ja ću samo kratko da zaista čestitam Draganu Markoviću što organizuje ovu manifestaciju svih ovih godina. I kao što ste videli, izuzetno prijateljska atmosfera, bez jednog zvižduka, i tako je bilo svake godine. Gostovale su mnoge zemlje sa kojima nekada i nismo baš u dobrim odnosima. Tako da, ovaj večerašnji meč je bio izuzetan, naročito Konovalov, tako da želim da ova manifestacija potraje što duže niz godina. I još jedan zaista dobar meč u odličnoj organizaciji Dragana Markovića Palme protiv Turske je bio meč.